Gradska opština Mladenovac uključila se u akciju dodele senior kartica penzionerima. Tim povodom nalazimo se ovde u holu Gradske opštine Mladenovac i razgovaramo sa gospođom Suzanom Vasić, članom Gradskog veća Gradske opštine Mladenovac, koja je zadužena za socijalna pitanja. Evo, od ranog jutra rekao bih da su penzioneri izuzetno vredni, nalaze se ovde ispred kancelarije gde se dodeljuju ove kartice. Pa evo više informacija o samoj akciji, kad, gde i u koje vreme. Od 1. novembra 2017. godine grad Beograd uvodi personalizovane kartice za najstarije sugrađane i time obezbedio brojne popuste za naše penzionere. Kao i u svim beogradskim opštinama, kao što vidite, veliko interesovanje za personalizovane kartice. Ono što je bitno napomenuti, za senior karticu potrebno je doneti samo penzioni ček i ličnu kartu, nakon čega se odmah nakon popunjavanja formulara izdaju privremene senior kartice, a nakon određenog perioda na kućnu adresu stiže i plastificirana personalna senior kartica. Jako je bitno napomenuti i to da je senior kartica potpuno, znači besplatna i dostupna svim našim penzionerima bez obzira na primanja. Pravi jesenji dan danas u Mladenovcu, ali to ne pravi veliki problem. Evo, prilika je da pozovemo penzionere da dođe ovdje u gradsku opštinu Mladenovac kada je u pitanju dodela kartice. Tako je. Pozivamo dakle sve penzionere da se jave u našu opštinu i da dođu po svoju personalnu karticu i iskoriste pogodnosti koje im ona pruža.